na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. U današnjoj emisiji razgovaramo s Bojanom Miščevićem, Požežaninom koji trenutačno radi u Zagrebu kao profesionalni turistički vodič. Zašto se školovao? Gospodine Miščević, dobrodošli u našu emisiju. Još bolje vas našao, hvala na pozivu. Evo, recite nam za početak kako ste se odlučili od diplomiranog profesora povijesti postati turistički vodič. Znači, krenula je situacija tako da sam radio staž, odnosno stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa, da bude precizniji, u jednoj požeškoj osnovnoj školi Antuna Kanežlića, i tadašnji mentor je bio i moj dobar prijatelj Goran Đurđević, koji je trenutačno živi i radi u Kini. On me zapravo odveo za ono što se kaže za rukicu kod Silvije Đuranović u APP i Borisa Benčića, svima nama jako dragog i poznatog našeg Požežanina, i tad sam odradio zapravo prvi školski izlet. To je bio izlet u Osijek, školska ekskurzija, jednodnevni školski izlet. Nakon toga sam otišao na osposobljavanje u Osijek, oni su APP imao baš svoj tečaj za pratitelja. Sad više ne postoji turistički pratitelj, nego je sad turistički pratitelj voditelj putovanja i imate kategoriju turistički vodič. Koja je sad razlika? Znači, voditelj putovanja, odnosno taj nekadašnji pratitelj, je onaj koji sve drži pod kontrolom u smislu izvedbe, ali ne smije na zaštićenim lokalitetima ništa pričati o tom lokalitetu. Zato morate imati posebnu licencu, odnosno licencu turističkog vodiča. To sam radio dok sam bio u Požegi, onda eto, životne okolnosti su mene i sadašnju suprugu odveli u Zagreb, gdje sam se eto nametnuo opet dijelom i igrom slučaja agencijama, pogotovo jednoj koja se najviše bavi izletima i školskim ekskurzijama djece. Tako se i zovu organizirani boravak djece, OBORD, turistička agencija. U međuvremenu sam 2017. položio tečaj za turističkog vodiča u Zagrebu na Veleučilištu Baltazar. A kako to izgleda, to vas vjerojatno zanima. Znači, imate opći dio koji trebate položiti i to polažete samo jednom, a onda na to nastavljate licence za određene županije. Kod nas je podijeljeno manje više po jedna županija, jedna licenca, osim 4 slavonske, to je jedan modul, Ličko-senjska i Karlovačka županija je jedan modul i tako dalje. Trenutačno imam licence za grad Zagreb, Zagrebačku županiju, Primorsko-goransku, Istarsku, Ličko-senjsku i Karlovačku. Kod tog školovanja za licencu turističkog vodiča, što ste još morali? Jeste morali učiti neke još strane jezike? E da, to je taj opći dio. Znači, opći dio, naravno, podrazumijeva se da morate baratati barem engleskim. Međuvremenu sam išao na tečaj i ostvario B razinu njemačkog. Znači, ja sam savladao, položio, a opći dio učenja kad idete na tečaj za turističkog vodiča, čujte, učite i pravni okvir, pogotovo ono što je vezano za vaš posao, znači šta smije vodič, šta ne smije. Uči Ustav Republike Hrvatske, učite geografiju, učite povijest i to sve položite. Ali kad ste jednom položili opći dio, to više ne morate polagati. Jel? I onda na taj opći dio, samo što sam već rekao, nastavljate županije. Jel? Ima ljudi koji imaju licence za cijelu Hrvatsku. Što to konkretno znači? Naprimjer, dođete pred Zagrebačku katedralu i ako nemate licencu za grad Zagreb, vi kao voditelj putovanja ne smijete pričati o Zagrebačkoj katedrali koja je na popisu zaštićenih tih lokaliteta o kojima mora pričati samo onaj koji ima licencu. Inače vas može uhvatiti kontrola, i koja inače kontrolira, mene konkretno su kontrolirali ispred arene u Puli, gdje to rade oni nekakvi komunalni redari, i on vas zaustavi, dobar dan, dobar dan, vidi da imate iza sebe 2-3 razreda školske djece, da ste pričali o areni u Puli, i jel imate licencu, imam iskaznicu, imam rješenje o položenom tečaju i licenci za Istarsku županiju, što mi onda daje pravo pričati o pulskoj areni. Da još dodatno pojasnim, s obzirom da nema Slavonac sam, ono što se kaže uvijek kod postolarove djece, poderane cipele, Slavonac sam, a nemam licencu za 4 slavonske županije, recimo ne bih mogao pričati
o nekim stvarima, recimo katedrali u Osijeku, gdje ako bi me tamo nekakva inspekcija kontrolirala, onda možete dobiti kaznu i vi i agencija. Koliko je zahtjevan taj posao, kako bi opisali taj jedan odlazak recimo na lokalitet neki Zagreba? Pa evo, konkretno znači dok nije došla ova korona cijela situacija, kolegi se javi, na primjer, obitelj Amerikanaca koji su došli u Zagreb, odseli u hotelu, na internetu su našli njegovu ponudu i odlučili su se za Grand Tour agencije Servus, a Grand Tour uključuje, što se tiče Zagreba, i gornji i donji grad, znači gore je Kaptol, Grič, odnosno Gradec, i donji grad, sve ono što je građeno, Lanucijeva potkova, umjetnički paviljon, zgrada HAZU-a, Tomislavov trg. I onda znači ja ih dočekam i predstavim se, upoznamo se kratko i onda ono klasično što vodiči rade, idete, pričate im na način na koji smatrate da to treba, naravno uvijek ima priprema za sve, ima priprema jer ta licenca koja zapravo dosta i košta, sve skupa mene u startu koštala oko 7000 kuna i onda svaka još županija je od 1500 do 2500 kuna, zavisi šta koja košta, recimo Istarska županija je bila 1500, a Zadarska znam da košta recimo 2500 kuna, je licenca za tu županiju. Znači, posao vodiča je jako zahtjevan jer morate biti i psiholog, morate biti i na neki način pedagog kad radite sa djecom. Ne smijete biti monotoni, ne smijete biti dosadni. Često, recimo, se kada ste voditelj putovanja do nekud, recimo, često sam išao u Beč, vodio odrasle ljude na advent, Budimpešta, Slovenija, Ljubljana. Znači, vi morate ispričati i o toj zemlji u autobusu, i o tom narodu, i o povijesti, geografiji, ali morate imati na umu da su ljudi se došli ipak na kraju krajeva zabaviti na taj izlet i da onda to nije situacija gdje ćete vi prositi svo svoje znanje koje ste naučili o toj zemlji, o tom lokalitetu i mjestu gdje se putuje, nego morate se uvijek domišljavati da to bude i donekle smiješno i zanimljivo, ali naravno opet ozbiljno, sa vrlo ozbiljnom i dubokom pripremom. Nekakvo pravilo uvijek se kaže da trebaš pripremiti 5 puta više od onog što ćeš ispričati. Jer onda kroz iskustvo, kroz godine, ti imaš neke stvari poslagane u ladicama i ako se nađeš negdje gdje je, na primjer, nešto vezano za Josipa Jurja Strossmayera u nekom gradu ili se nađeš na njegovom trgu, ti o Josipu Jurju Strossmayeru već kroz svoju pripremu znaš od prije. I onda kažeš, evo, nalazimo se na trgu Josipa Jurja Strossmayera, a Josip Juraj Strossmayer je imao je brata blizanca kad su se rodili i roditelji su dali ime jednom Josip, jednom su dali ime Juraj. Jedan od blizanaca je nedugo nakon poroda umro, a roditelji nisu znali koji je umro. Je li umro Josip ili umro Juraj? I onda su ovom koji je preživio dali ime Josip Juraj, a ovom kog su pokopali na nagrobni spomenik su napisali Juraj Josip. Evo, to je jedna anegdotica koju vi znate, jednom kad ju naučite znate, i onda ne morate izmišljati svaki put kad vidite negdje njegov spomenik, hvala Bogu ima ih, onda ispričate tu priču o Josipu Jurju Strossmayeru. Koliko vam je pomogla karijera profesora povijesti, završen fakultet, u tom poslu gdje morate često pričati neke te povijesne anegdote? Naravno puno, ali to može raditi i netko ko nije profesor. Naravno da je ta podloga profesora povijesti, profesora geografije uvijek dobrodošla, ali morate ući puno specifičnije u određenu lokalitet. Naprimjer, ako vodite Grac, onda ulazite puno više u nekakvu povijest Graca i njegovih lokaliteta, što se naravno ne radi na faksu. Opet kažem, ta licenca koju dobijete vam je samo početak, odnosno okvir pravni gdje vi onda možete tek početi raditi, učiti, skupljati iskustvo i kaže se u poslu po turističkog vodiča edukacija nikada ne prestaje. Jel, sad planiram uskoro ići na tečaj za interpretatora povijesne baštine. To je sad još korak jedan iznad gdje se kroz radionice, kroz terenske u nastavu dolazite do toga da vi interpretirate na način da uzmete na primjer jedan detalj, uzmete na primjer detalj broja 2. I onda oko toga morate napraviti priču, odnosno interpretirati ljudima na razini više od onog što se očekuje, još više od onog što se očekuje od turističkog vodiča. I vi sad uzmete, recimo, takvi su i zadaci, znam jer mi je prijatelj i kolega išao, i sad uzmete, na primjer, broj 2 i gledate šta se oko vas u okolišu nalazi. Evo, ja konkretno sad, recimo, pričam o Zagrebu, zato što tu, kažem, eto, radim i stvarno ga dobro poznajem. I onda, recimo, počnete oko broja 2 plesti i interpretirati priču
priču da Zagrebačka katedrala ima dva tornja, jedan je visok toliko, drugi je visok toliko. To je taj primjer, znači, interpretatora povijesne baštine i to, čujte, opet normalno je novo ulaganje, novi trošak, ali kao što rekao, edukacija u ovom poslu nikad ne prestaje, stalno morate se educirati, stalno morate učiti i onda kad imate puno podataka, onda možete birati u određenoj situaciji da se nekad ne ponavljate dva puta, nikad nećete reći jedno te isto, neke stvari naravno hoćete, jel? Ali već onda neke stvari idu same po sebi, ti sebi moraš napraviti nekakav hodogram, na primjer, sad kad je krenula korona, išli smo često u Istru, to je moj teren, uz grad Zagreb i Zagrebačku županiju, županiju koju sam položio je bila Istarska županija i stvarno smo je prošli sad uzduž i popreko i koje kakve mala mjesta, da ne kažem sela, jel, od Buja, Višnjana, Grožnjana, Motovuna i tako dalje, ali znači ja imam šemu već ustaljenu. Kad prolazimo pored Karlovca, kažem im rečenicu dvije u Karlovcu, da je to grad jedini koji zna točno kad je njegov rođendan jer je tad napravljena Karlovačka zvijezda, onda kažem rečenicu dvije kad putujemo kroz Gorski kotar, zapravo ne očekuje to nitko od mene, ali uvijek gleda čovjek biti što bolji, što kvalitetniji, da ljudi i nauče i bude poučno, ali i zanimljivo. Ne zanima sad ljude koliko ima vrsta crnogoričnog drveta ili bjelogoričnog drveta u Gorskom kotaru, ali zanima ih recimo da se u Fužinama slavi doček nove godine u 12 sati, da je park šuma Golubinjak koji ima staru jelu 200-300 godina. Nećete nikad zagušavati ljude nekim podacima koje oni mogu naći i na Wikipediji, jer neke osnovne ćete uvijek dati, ali ono što ljudi mogu danas jedno proguglati kroz 2-3 sekunde, to je bez veze. I onda dalje nastavljamo, dolazimo do Rijeke. Naše odredište je Istra. Znači, niti se ne spominje u nekakvom planu programa kad ljudi čitaju, kad kupuju, kad bukiraju. Nigdje ne piše vodič će vam pričati o Rijeci. Ali naravno, spomeneš Rijeku, spomeneš da je to treći najveći grad u Hrvatskoj, spomeneš Trsatsku gradinu, odnosno jedno od naših najstarijih svetišta Majke Bože Trsatske. Pored toga prolaziš, o tome ispričaš, kažeš par podataka o Rijeci, o njenom postanku. Uvijek ima negdje neka legenda, uvijek ljude zanimaju te legende i onda dovoljno imati poveznicu. Nećeš ti sad pričati o Rijeci koliko ona ima, ne znam, točno stanovnika, koliko je ovih, koliko je onih, nego si iskoristio razlog toga što prolaziš pored Trsatske gradine da ispričaš priču, odnosno legendu o tome kako su anđeli na krilima donijeli kućicu svete obitelji na Trsatsku gradinu i tamo, zato je to početak zapravo Marijanskog svetišta još u 12. i 13. stoljeću. I onda tek dolaziš u Istru, tek onda ti zapravo počinje pravi zadatak, tvoj pravi posao, gdje ti moraš reći i ispričati nešto i o Istri, o njenim počecima, o mjestu u kojem jesi i onda dolaziš u konkretno mjesto, bilo to Rovinj, Pula ili Opatija ili neki od ovih malih gradića, uvijek nešto moraš reći, neko će ti pitati koja je ovo crkva, koja je ona crkva, naravno da čovjek ne mora sve znati crkve ili crkvice po istarskim svim mjestima i to, ali naravno da neke osnovne stvari za koje već po iskustvu pretpostavljaš da će te pitati, da bi trebao znati. Opet kažem, priprema. Naravno, svi smo mi ljudi, nekad čovjek ne stigne, ali imaš već načine kroz iskustvo da neke stvari ponoviš ili se prisjetiš i u vožnji na kraju krajeva autobusom koje znaju nekad i dugo trajati, jel? Ali kažem, ja u mobitelu imam, kad bi sad to sve recimo te PDF-ove stavili u neku skriptu, imam sigurno par skripti, priprema za, zapravo imam pripremu za svako mjesto u kojem sam bio, jel, pismenu pripremu. Znamo svi što nas je zadesilo ove godine, ova korona kriza, evo možete li napraviti nekakvu kratko sumiranje godine, kako je to teklo i koliko vam je to, ajmo reći, na neki način otežalo i skoro pa uništilo poslovanje? Navešću samo primjer da sam 1.3. unapred, jel, ono paušalno već imao samo od agencije s kojom surađujem na školskim ekskurzijama, znači za proljetnu školsku sezonu kad djeca i učenici idu na izlete i ekskurzije, znači 1.3. sam već imao zabezeciranih 50 datuma. Znači, to je 50 radnih dana puta dnevnica. Taj dan, znači, ajmo reći da je nekakva dnevnica prosječna za kad se ide van granice Republike Hrvatske je veća, kada se ostaje u granicama Republike Hrvatske je manja, ali nekakav prosjek, jel, je 500 kuna. Pa sad eto računajte, 50 radnih dana, odnosno 50 datuma puta taj iznos. To je samo jedna agencija, znači surađujem sa
4-5 agencija Urglave, jer sebi sam u početku zadao zadatak da neću biti posvuduša, ono što se kaže, nego da se treba s tim i treba agencija se naviknuti i vidjeti kako sam ja i obratno ja trebam vidjeti kakva je agencija, jer čujte, kao u svakom poslu svega ima, svakakih priprema, odnosno loših priprema, izleta od strane agencija, tako da kažem, ja surađujem Urglave sa 4-5 agencija, to već su dugotrajne suradnje s agencijom Putolovac, s agencijom Smart Travel, s agencijom znači Obor koji sam već spominjao, što se tiče školskih ekskurzija, isključivo s njima. Odlučili ste otvoriti obrt prije otprilike, koliko ja znam, godinu i pol dana. Kako je teklo to otvaranje obrta za turističke usluge, koje su tu sve bila papirologija, koliko je bilo komplicirano? Pa ja sam iskoristio mjeru potpore države za samozapošljavanje i otvorio sam paušalni obrt zato što je to najlakši oblik suradnje financijske između turističkih vodiča i agencija, jer mi za određenu uslugu koju smo obavili za taj jedan izlet ili višednevni izlet izdamo račun. Znači, nema ugovora o djelu, ugovora o radu, ugovora o autorskom djelu, to je dosta nezgodno i nezgrapno i ovo je najbolji oblik poslovanja koji manje više svaki vodič ima svoj jel paušalni obrt. Procedura je bila relativno jednostavna i brza, to što radi Hrvatski zavod za zapošljavanje je dosta dobro i kvalitetno, imate i edukacije s njihove strane, jel radionice i ništa, trebate provesti registraciju sve te papirologije. Što se tiče mjera samozapošljavanja, to je bilo malo ipak kompliciranije u smislu da se vaš zahtjev za tom mjerom boduje, a svaka vaša akcija donosi određene bodove. Jel? Ako ste tražili ponudu od tvrtki u kojoj ćete kupiti, na primjer ono što vam treba i što po zakonu smijete, si kupiti od tih novaca, od tih sredstava koje je država namijenila u tom kupu novca, znači ja sam mogao kupiti si laptop za poslovanje, uredski stolac, uredski ormarić i sve edukacije su plaćene, znači sve što želite sebe educirati, to država za to osigurava novac i onda trebate dobiti ponude od svih tih drugih dionika gdje to planirate jel potrošiti, to vam donosi onda još dodatne bodove na vaš zahtjev. Nakon toga onda kreće registracija obrta i obrt je paušalno, znači plaća se paušalno porez u iznosu koliko vam je promet godišnje. Znači ja sam u razredu još ovom prvom koji je do 80.000 kuna godišnje, onda vam se penje dalje, vam je to više bi trebali pitati mog knjigovođu, odnosno knjigovodkinju. Tako da što se toga tiče, to mi je stvarno pomoglo i tu sam zahvalan eto, državi i ministarstvu. Najbitnija stavka zapravo toga je da su vam 11 mjeseci plaćeni doprinosi dok traje mjera samozapošljavanja. Ta mjera traje godinu dana, ali 11 mjeseci su vam plaćeni doprinosi i to je onaj najveći zapravo jump start koji država može dati malim mikropoduzetnicima da sve ono što zaradite ide vama kao plaća u početku dok vam je sporije, dok još niste se uspjeli profilirati, nametnuti drugim ljudima s kojima radite, da vas ne stiže tih nekih u prosjeku 1400-1500 kuna svaki mjesec doprinosa, porez morate plaćati vi iz džepa, ali to nije neki iznos, to je znači svaka 3 mjeseca ugrubo oko 400-500 kuna na kraju izađe taj porez. 1.3.2019. sam pokrenuo obrt. Cijelu 2019. smo super radili i sve i onda je negdje sa 1.3. kad sam se vratio iz trodnevnog angažmana u Sarajevu, 1.3.2020. smo vratili, nakon toga više nismo radili. Osim sad u 9. 10. mjesecu se nešto par puta, kažem, išlo u Istru i obišli smo Istru uzdrži popreko jer se nije moglo preko granice, ljudi su željni putovanja, pa je onda agencija s kojom surađujem Smart Travel napravila programe po Hrvatskoj, išlo se u Liku, u Jugacku i u Kuterevo, Istra, pa nešto malo i Slavonija, iako eto, to mi je žao što nikako ta Slavonija turistički da zaživi. I to je to, znači ono što je mjera državna htjela postići, u mom slučaju je postigla u apsolutnom 100%-nom uspjehu, gdje sam se ja uspio samo zaposliti, zarađivati nekakvu prosječnu hrvatsku plaćicu i to je u redu, to je sasvim dovoljno. Samo da se u sekundi vratim, u rečenici vratim na ovaj iznos, odnosno dnevnice. Znači, vi dogovarate dnevnicu sa agencijom, tako ja je.
Znači vi od te dnevnice onda plaćate i doprinose i porez i ono što vi potrošite na terenu i morate i pojesti, popiti jel, i ostalo. Tako da ako vam zvuči dnevnica od 500 kuna puno, vjerujte nije previše jer morate uzeti u obzir da od tog novca plaćate doprinose, porez i sav hladni pogon. I sve moguće komorske doprinose i ostali harač koji svi mi mikro i drugi poduzetnici znamo kakav je i koji je. Radili ste i kao profesor povijesti, to ste i završili, ali radili ste i kao novinar na radiju s tadašnjem Soundset, današnjem Laganini gdje radimo razgovor, i radili ste kao turistički vodič. Evo vaša poruka za mlade, koliko je dobro prolaziti kroz takva razna zanimanja u životu, uči li vas to nekim novim stvarima ili je po vama bolje se skoncentrirati na jedno jer imate puno iskustva pa možete tu nešto prenijeti? Pa sad kada gledam retroaktivno, naravno da je super, su sve te podloge, bio sam još i novinar 034 portala i Slavonskog HR, tako da kad vas nauče konstruirati novinarski tekst, ja često kažem da pripremu konstruiram za vođenje kao novinarski tekst, odnosno ono najosnovnije pet novinarskih pitanja i princip obrnute piramide, da na početak ide najšire i ono najzanimljivije, a onda dolje prema dnu kratite neke podatke da ne bi ljude previše zagušili, jel? Tako da igrom slučaja ja sam to sve prošao i radio i svakako mi je pomoglo i u javnom nastupu, jer vi ili ste pred ljudima ono licem u lice ili pričate 50 ljudi autobusu na mikrofon, što nije jednostavno. Naravno uvijek se čovjek bori i sa određenom dozom treme, tako da je taj posao radijskog voditelja tu puno pomogao, posao novinara pomogao u ovom smislu da uvijek treba izvući nešto zanimljivo iz mase toga što pročitaš, suhoparnog nekad i dosadnog. To je što se tiče novinarskog posla, a naravno povijesna podloga je ovo posao, odnosno zanimanje profesora povijesti, i to nekako smatram ipak osnovnim životnim pozivom, iako nisam eto imao priliku previše raditi u školi. Pomoglo je, kažem, sve to jako puno, ali opet s druge strane, kad gledam, nikako ne bih preporučio mladima da idu u društvene znanosti, jednostavno da se previše bave društvenim znanostima, u smislu držite se informatike, matematike, fizike, kemije, a to sve onda može biti zajedno dobra podloga za medicinu, biti liječnik je uvijek dobro. Ja povijest jako volim pričati, jako volim, moja srednjoškolska profesorica je rekla da uživam u zvuku vlastitog glasa, ali stvarno prošao sam mnoge probleme, teškoće, nedaće u našoj državi gdje je to takva je situacija kakva je. Moram se malo samo pohvaliti, bilo je par trenutaka na koje sam bio posebno ponosan, kad je ne samo jedna, ali eto u tom konkretnom slučaju jedna nastavnica snimala cijeli moj nastup u Pulskoj areni i onda je slala u školsku grupu gdje su i roditelji i ostali kolege. To je to recimo jedan bio trenutak gdje se čovjek osjeti jako ponosan na sebe i na ono što je donio taj trud i rad, želja i angažman. Jer mnogi to odrade ono samo da odrade, kao i svakom poslu. Ako želiš biti među najboljima, ja ne kažem da sam najbolji ili ne znam sad među najboljima, ali ako želiš biti dobar, ako želiš da te se angažira, da te se preporuči, onda se moraš stalno truditi, raditi na sebi, educirati itd. Poruka mladima je radite ono što volite, ali u naše današnje vrijeme, nažalost, izbjegavajte društvene znanosti jer ćete se jako mučiti. Ovim riječima završavamo današnju emisiju. Puno toga smo zanimljivog naučili o poslu turističkog vodiča i školovanja za istog. Gospodine Miščević, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala i vama još jednom i pozdrav svim slušateljicama i slušateljima. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo znanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.